Dobrodošli na svečanost povodom početka usavršavanja 11. klase visokih studija bezbednosti i odbrane, škole nacionalne odbrane Vojvode Radomir Putnik, Univerziteta odbrane. 11. klasu visokih studija bezbednosti i odbrane čine predstavnici Narodne skupštine Republike Srbije, visoki zvaničnici vlade, ministarstava i državnih agencija, oficiri Ministarstva odbrane i Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, pripadnici Ministarstva odbrane i oružanih snaga Bosne i Hercegovine i Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Sa 20 polaznika, ovo je od 2012. godine najbrojnija klasa visokih studija bezbednosti i odbrane, što samo po sebi ističe značaj tog programa usavršavanja, ali nadasve govori o ugledu, sposobnostima i kapacitetima škole nacionalne odbrane Vojvoda Radomir Putnik i Univerziteta odbrane. Gospodine ministre, izvršene su sve stručne i materijalne pripreme za potpunu realizaciju nastavnog procesa i programa usavršavanja na visokim studijama bezbednosti i odbrane. Poštovani polaznici, želim vam dobrodošlicu u Školu nacionalne odbrane Vojvode Radomir Putnik i čestitam na izboru za polaznike njenog najvišeg nivoa usavršavanja.